Novinarima su se obratili Milan Stamatović, predsjednik opštine Čajtina, Milan Lazović, zamenik predsjednika i Arsen Đurić, poslanik DSS-a. Nažalost, voljom i postupkom trojice naših odbornika, dojučerašnjih članova DSS-a, narušena je volja birača i došlo je do promjene u odnosu snaga u samoj skupštini. Moram da kažem da je povod i razlog za sva ta dešavanja izrada regulacijnog plana Zlatibora, čije usvajanje trebalo se dogodi ove godine. Mi kao nosioci lokalne vlasti smo trpeli izuzetno jake pritiske od raznih investitora, nekih grupacija, da podlegnemo, da popustimo, da se dozvoli neka gradnja koja nije planska, koja nije ambijentalna. Mi tim pritiscima nismo podlegli. Stali smo na stanovište struke i obrađivača regulacijnog plana, to je Direkcija za uređenje Kragujevca koja je radila taj plan. Znači, nismo mi ti koji treba da kreiraju i ni granice plana, ni koeficijente izgrađenosti, ni namjene površina, to treba da radi struka. Mi nismo podlegli tim pritiscima i ucenama, to nas je koštalo gubitka vlasti, ali se zbog toga ne kajemo, ostali smo čista obraza i delovat ćemo konstruktivno u opštini. Imamo predsjednika opštine, zamjenika predsjednika i naravno da ćemo konstruktivno raditi i dalje u interesu građana opštine Čaj. Na pitanje koje vršio pritisak rečeno je da je to SPO u čijem je vlasništvu zemljište iza hotela Zelenkada. Đurić je istakao da je od oktobra kada su došli na vlast pa do sada dosta stvari odrađeno. Dobijena je norveška donacija i počelo se sa izgradnjom vodovoda u Sirogojnu u vrednosti od 1.100.000 eura. On je još rekao da će sa pozicije narodnog poslanika i predsjednika Upravnog odbora Turističke organizacije Srbije i dalje raditi na afirmaciji Zlatibora, a također dotakao se i dešavanja na posljednjoj sednici. Predsjednik opštine Čajtina Milan Stamatović je rekao nešto više o kršenju određenih odredbi poslovnika i statuta. Svojim odlukama predsjedniku opštine po poslovniku je predviđeno da predsjednik predlaže odluke i da ih takve prosledi skupštini. Međutim, programska koalicija iz skupštine u skupštinu, znači to zakonsko pravo predsjednik opštine uskraćuje. Tako da predlagač odluka više nije, kako je to zakonom predviđeno, predsjednik opštine, već nekako novo koalicijono veće gdje se direktno, bez prethodne procedure, odluke predlažu na samoj skupštini. Direktno se krši i zakon i poslovnik. I pored upozorenja naših na samoj skupštini, oni iz skupštine u skupštinu donose takve odluke, mi ćemo tražiti pred Ustavnim sudom i ocjenu ustavnosti, jer praktično je onemogućen rad i samog predsjednika opštine, skraćuju mu se ona prava koje mu zakon dozvolio. Na samoj skupštini predsjednik skupštine, predsjednik opštine ograniči diskusiju, iako je on zakonski predlagač odluka, ograničim u diskusiju na 5 minuta, što je nemoguće i mislim da nigdje danas u ovo vrijeme demokratije ni u jednoj skupštini nema takav odnos i takav tretman predsjednik opštine u odnosu na skupštinu. Znači, od samog regulacijnog plana, kada je doneta odluka programa za izradu regulacijnog plana, gdje sam upozorio predsjednika skupštine i celu skupštinu, da ne može sa amandmanima koji su predloženi da se usvoji takav regulacioni plan, oni su to odbili i usvojili su takav regulacioni plan. To je Demokratska stranka iskoristila jednostavno da na regulacionom planu dođe do promjene vlasti i da se sada u opštini pojave one snage koje su izgubile. Na samoj skupštini isto tako sam ih upozorio da ne predlažu za mjesto direktora javnog komunalnog preduzeća kandidata koji ima krivične prijave i vodi se istražni postupak pred opštinskim sudom. I oni su i tu i preko toga, znači, prešli i jednostavno skupština je izglasala takve ljude i danas u opštini Čajetina donose ključne odluke koje su od opšteg interesa, ljudi sa krivičnim prijavama, pod istragama i ljudi koji su osuđivani.
Na pitanje novinara o kome se konkretno radi, izneto ime Bučić Dobrisav koji je ranije bio komercijalni direktor Palisada, a optužen je za proneveru, sada je postavljen za direktora javno-komunalnog preduzeća. Na kraju je Milan Lazović, potpredsednik Čajetine, rekao da ovo što se izdešavalo stanovnici Čajetine nisu zaslužili. Takođe, Lazović je rekao da se DSS neće suprotstaviti rešenjima i da će dati prostore i vremena da svi oni koji su na nove funkcije postavljeni pokažu da li su zaslužili ta mesta.